Ukrajina je saopštila da je najmanje jedna osoba nastradala nakon što su ruske snage danas napale više ciljeva dronovima, kamikadzama u oblasti Kijeva i Odese. Ruske snage su danas ponovile napade dronovima, kamikadzama koji su nabavljeni u Iranu na ciljeve u ukrajinskoj Kijevskoj oblasti i na jugu u Odesi, u kojima je najmanje jedna osoba nastradala, prema ukrajinskim zvaničnicima, prenosi CNN. Ruski dronovi kamikaze Shahed 136, koji su pre mjesec dana kupljeni od Irana, izveli su u noći utorak na sredu napad na grad Bela crkva u Kijevskoj oblasti. Došlo je do ponovljene serije udara kamikaza dronova na infrastrukturu Bele crkve. Izbio je požar na infrastrukturnim objektima. Ima jedna žrtva, objavio je na Telegramu načelnik administracije Kijevskog regiona Oleksij Kuleba. On je dodao da su ekipe hitnih službi reagovale i zamolio sve stanovnike Kijeva da ostanu u svojim skloništima. Opasnost je i dalje prisutna, upozorio je Kuleba dok su se u regionu oglasile sirene za vazdušni napad. Kirilo Timošenko, zamenik šefa kabineta predsednika Ukrajine, saopštio je da su ruske snage takođe izvele napad na južni lučki grad Odesu dronovima Shahed 136. Timošenko je u objavi na svom Telegram kanalu rekao da su ukrajinske PVO snage uspele da otkriju i unište neprijateljski dron iznad mora. Video snimci objavljeni na društvenim mrežama danas pokazuju vatru i oblake dima na noćnom nebu nakon napada na Belu crkvu, južno od Kijeva, navodi CNN uz napomenu da nije mogao nezavisno da proveri ove objave.